Bezbednosna situacija u BiH je zadovoljavajuća, a unapređenje je moguće isključivo poštovanjem Dejtona. Ovo je zaključeno na sastanku parlamentarnih bezbednosnih komisija održanom u Banja Luci. Upozoravaju da bezbednosnu situaciju narušavaju neutemeljene izjave ministra odbrane u Savjetu ministara Zukana Heleza o navodnom postojanju vojnih kampova u Srpskoj. Na sastanku parlamentarnih odbora ukazano je i da su potencijalna prijetnja paradžemati u BiH. Prema izvještaju obavještajno-bezbjednosne agencije, u BiH boravi 3.500 spavača raspoređenih u paradžematima. Na ove potencijalne prijetnje nedavno je upozorio i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, a danas i članovi zajedničkih komisija za odbranu i bezbjednost BiH. Pozivamo sve bezbjednostne strukture da se maksimalno i aktivno uključe kako bismo svi bili sigurni, a ne danas sutra žrtva još nekog terorističkog napada kao što je bio onaj u Zvorniku. I prema podacima evropskih bezbjednosnih službi, paradžemati su ozbiljna bezbjednosna prijetnja za globalnu bezbjednost. Italijanska obavještajna služba je navela podatak da postoji 20 različitih lokacija na kojima se, dakle, nalaze paradžemati koji su bliski islamskoj državi. Što ne znači da oni sad u Bosni i Hercegovini predstavljaju u ovom trenutku bezbjednosnu prijetnju, ali oni predstavljaju potencijalnu bezbjednosnu prijetnju. Bezbjednosnu situaciju u BiH narušavaju lažne tvrdnje Zukana Heleza o navodnom postojanju vojnih kampova u Srpskoj, ističu iz Odbora za bezbjednost parlamenta Srpske. Podsjećaju da su Heleza demantovali EUFOR i obavještajna agencija BiH. Ovakve izjave utiču na naprosto jedan društveno-politički ambijent u Bosni i Hercegovini. I ono što je svakako tačno jeste da mogu da postiču nacionalnu mržnju. Da nema mjesta širenju lažnih informacija, saglasni su iz Federalnog bezbjednostnog odbora, jer trenutne bezbjednostne prijetnje u BiH, poput organizovanog kriminala, korupcije, sajberkriminala i migrantske krize, moguće je riješiti dijalogom i saradnjom oba entiteta. Komunikaciju, razgovor i eventualni dogovor ne može zamijeniti ništa. Potpuno smo saglasni s tim da sa ovom vrstom, odnosno ovom praksom nastavimo. Na sastanku je naglašen značaj preventivnog djelovanja policijskih agencija na svim nivoima s ciljem zaštite građana. Primjer uspješne saradnje su MUP Srpske i granična policija BiH koji zajedno rade na sprečavanju ilegalnih migracija.